O preseljenju carinske ispostave Bijeljina špediteri su bili obavješteni samo usmeno 21. aprila bez zvaničnog akta Uprave za indirektno oporezivanje, kao i da će se preseljenje izvršiti u roku od 3 do 5 dana, što špediteri u vrijeme vanrednog stanja izazvanog pandemijom virusa korona ne mogu organizovati. Preseljenjem bi se izazvalo duže zadržavanje prevoznika ovoga puta na dva terminala, na terminalu graničnog prelaza Rača i terminalu carinske ispostave. Razlozi za promjenu lokacije su sljedeći. Uprava za indirektno oporezivanje BiH je neosnovano navela izgradnju autoputa, što je predviđeno u budućnosti bez iznošenja konkretnog plana u vezi sa izgradnjom istog, kao i loše higijenske uslove na postojećoj lokaciji carinske ispostave Bijeljina. Međutim, do sada Uprava za indirektno oporezivanje BiH nije preduzela niti jednu aktivnost radi poboljšanja higijenskih uslova na graničnom prelazu Rača, a i dalje će funkcionisati i taj carinski terminal. Pored terminala na novoj lokaciji, što znači da će problem higijenskih uslova i dalje postojati. Dalje je portparol Upravi za indirektno oporezivanje BiH je dao izjavu da na graničnom prelazu Rača kamioni prvo ulaze u carinsku ispostavu na carinjenje, pa tek onda idu na granični prelaz i ulaze u BiH, što je netačno jer se na graničnom prelazu Rača kamioni prvo evidentiraju kod granične policije, zatim kod carinskog službenika graničnog prelaza Rača i na kraju u carinskoj ispostavi Bijeljina. Postojanjem dva terminala uveći će se troškovi uvoznika zbog dvostrukoga plaćanja carinskih terminala, špediterskih usluga, republičke takse, zbog čega će uvoznici biti prinuđeni da koriste druge granične prelaze. Špediteri smatraju da za preseljenje carinske ispostave Bijeljina apsolutno nema ekonomske opravdanosti, s obzirom na to da Uprava za indirektno oporezivanje BiH kao držalac carinskog terminala i prostorija u kojem posluju njeni službenici na graničnom prelazu Rača, umjesto daljeg poslovanja u svojim kancelarijama prelazi u kancelarije koje su u vlasništvu privatnog pravnog lica, uslijed čega građani i pravna lica Bosne i Hercegovine trpe štetu zbog nepotrebnog izdvajanja ogromnih novčanih sredstava. Ukoliko i dođe do preseljenja, špediteri predlažu da se omogući i specijalan postupak prolaska kamiona preko graničnog prelaza Rača do carinske ispostave Bijeljina bez zadržavanja na granici, na način kako je regulisano na graničnom prelazu Gradiška. Do ispunjenja uslova špediteri će svakog dana obustavljati rad u vremenu od 12 do 15 časova, sve do potpune blokade.